Bijeljini je uhapšena osoba koja se dovodi u vezu sa osumnjičenim za ubistvo policajca u Loznici. Naime, tokom rutinske kontrole taksi i vozila koji su proveli pripadnici saobraćajne policije u Loznici u susjednoj Srbiji, sinoć je došlo do pucnjave u kojoj je iz vatrenog oružja na pripadnike saobraćajne policije MUP-a Srbije ispaljeno nekoliko hitaca. U Srbiji ponovo pucnjava. U napadu koji se sinoć dogodio u Loznici ubijen je 34-godišnji policajac Nikola Krsmanović, dok je njegov kolega Vjekoslav Ilić ranjen. Do pucnjave je došlo nakon rutinske kontrole taksi vozila od strane pogranične policije, u kome je iz vatrenog oružja na službenike MUP-a ispaljeno nekoliko hitaca. Za napadačem se još uvijek traga, a Ivica Dačić kaže da je na licu mjesta pronađen pasoš jednog od osumnjičenih izdat od institucija Kosova na ime Artan Hajziri, te da je pronađena lična karta. Dačić dodaje da je ubistvo policajca teroristički napad albanskih struktura sa Kosova. On je ubio policajce, izvršio ovaj očigledan teroristički akt koji dolazi sa Kosova od strane albanskih struktura. Ovo ne može biti slučajno i zato će se s ovim slučajem baviti tužilaštvo za organizovani kriminal, jer je riječ o napadu na policajca na dužnosti. Oglasio se i Aljbin Kurti, istakavši da se ubistvo policajca u Srbiji ne treba politizirati. Sada naše nadležni organi, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo inostranih poslova i dijaspore, naša policija će obavestiti javnost i vas i mene o trenutnom stanju, o tome gde smo i šta bi trebalo da se uradi u bliskoj budućnosti. Zato i ja takođe čekam i dočekat ću dok oni ne daju svoje profesionalne izjave, jer mi smatramo da ova stvar ne treba da se politizuje, nego da se tretira kao takva i sa sigurnosnog pravnog i profesionalnog ugla. S obzirom na to da svjedoci iz Loznice tvrde da je napadač trčao prema Drini, u potragu je uključen i MUP RS-a zbog bojazni da napadač ne pređe granicu. Uz policijske službenike ove dvije uprave u potragu su bili uključeni i pripadnici jedinica žandarmerije. Osumnjičeni Artan Hajziri, čiji je pasoš pronađen u taksiju, javio se iz Njemačke. Tvrdi da je već 8 godina u Njemačkoj, te da mu je brat Faton ukrao dokumente. Faton je inače osuđivan za ubistvo ruskog vojnika pripadnika KFOR-a prije dvije decenije kod Drenice. On je čak 9 puta bježao iz zatvora. Kako je dan odmicao, u intenzivnoj potrazi u Bijeljini je uhapšen osumnjičeni za transport ubice od Preševa ka Loznici. U Bijeljini je popodne u saradnji sa policijom RS-a uhapšen ZR39, za koga se sumnja da je organizovao transport ubice od Preševa ka Loznici. Također, uhapšena je kao pomagač i njegova supruga IR u Mladenovcu. Za napadačem se još uvijek traga, a stanje drugog policajca je za sada stabilno.